Poštovani gledalci, dobroveče. Iz sadržaja večerašnje informativne emisije izdvajamo. Danas održan sastanak proizvođača prerađivača maline sa ministrom Goranom Kneževićem u Brusu. U Svrljigu održan sastanak nerazvijenih opština jugoistočne Srbije. Na evidencije nezaposlenih u Brusu 2117 lica. Borci, učesnici ratova od 1991. do 1999. godine obnovili članarinu. Pred nama je bogat sportski vikend. Više o najavljenim vestima nakon kratkog predaha. Otvoreni nacionalni šampionat u motokrosu, staza Strelište, Dubci. Staza Strelište, Dubci. Subota i nedelja, 20. i 21. april. Trka se vozi u klasama MX65, MX85, MX2, MX1, MX3 i Happening klasa. Učestvuju najbolji vozači i timovi iz Srbije, Bugarske, Makedonije, Bosne i celog regiona. Organizator trke, Automotosportski klub Kopaonik Brus. Generalni sponsor, Skupština opštine Brus. Medijski sponsor, Radio Televizija Brus. Otvoreni nacionalni šampionat u motokrosu, staza Strelište, Dubci. Nezvanični trenzi u subotu, zvanična trka u nedelju 21. aprila sa početkom u 11 časova. Brus je danas domaćin proizvođača 16 opština kao i prerađivača maline, 8 udruženja proizvođača i prerađivača sa ministrom Goranom Kneževićem. Tema sastanka – otkupna cena maline u predstojećoj sezoni. Pre početka sastanka goste je u svom kabinetu primio predsjednik opštine Zoran Obradović sa saradnicima koji su ministru Kneževiću izložili perspektive razvoja poljoprivrede na području Bruske opštine i aktuelne probleme sa kojima se lokalna samouprava susreće u oblasti poljoprivredne proizvodnje. Na sastanku koji je zatim usledio, predstavnicima proizvođača obratio se ministar Knežević koji je izrazio nastojanje resornog ministarstva da se izađe u susret poljoprivrednim proizvođačima i da su povećane investicije i predvidiva poljoprivredna proizvodnja osnovna opredeljenja aktuelnog ministarstva. Država je zakonom na vreme definisala podsticajne mere, tako da su poljoprivredni proizvođači ove godine mnogo ranije mogli da računaju na ova sredstva, rekao je državni sekretar u Ministarstvu poljoprivrede Senad Mahmutović, koji je između ostalog najavio i aktiviranje savetodavne poljoprivredne službe. Deo sastanka koji je usledio odvijao se bez prisustva novinara, a po završetku ministar Knežević je dao kraću izjavu. Zadatak svake odgovorne vlasti jeste da rešava probleme svojih građana. I upravo to i radimo ovog trenutka. Znači, pokušavamo da razrešimo jedan problem koji nije od juče, nego je problem dugi niz godina. I da ga je bilo lako rešiti, verovatno bi bio rešen tokom svih ovih godina, jer znamo kakvi problema imamo sa proizvođačima malina već godinama. Ovo je moj četvrti susret sa proizvođačima. Inače, moji saradnici iz Ministarstva poljoprivrede i iz Ministarstva trgovine već više puta se sastaju sa njima i pokušavaju da razreše probleme. Na putu smo da to razrešimo. Bilo je jako puno konkretnih predloga koji ćemo dogovoriti do sledećeg sastanka. Dogovoreno je da se odmah nakon sajma u Novom Sadu poljoprivrede da se vidimo i da praktično te probleme razrešimo. Ja sam uveren da ćemo posle dugog niza godina krenuti u berbu malina sa razrešenim problemima i da će proizvođači konačno moći da odahnu, a ne da to bude kao do sada, da izlaze svojim traktorima, troše vreme po ulicama i da protestuju, da traže svoja prava. Ja sam uveren da ćemo to pitanje razrešiti. Znači, ovog trenutka nemamo otkupnu cenu? Niti imamo otkupnu cenu, niti je nju moguće dati. Znači, država nije ta koja treba da da otkupnu cenu, sve cene reguliše tržište. Mi ćemo pokušati da uspostavimo saradnju između proizvođača i između otkupljivača i u toj sinergiji da nađemo najbolje moguće rešenje za jedne i za druge da ne bude taj problem cene o kojem vi govorite.
Nastavak pregovora proizvođača sa ministarstvom, u koji će biti uključeni i hladnjačari, zakazan je za kraj maja u Čačku. Svrljig je bio domaćin 25 nerazvijenih opština jugoistočne Srbije, među kojima je i opština Brus. U Svrljigu je održan prvi sastanak predsjednika najnerazvijenijih opština jugoistoka Srbije sa ciljem zajedničkog delovanja u rešavanju socijalnih i ekonomskih problema i razvoja ovog dela Srbije. Od 40 nerazvijenih opština Srbije skupu su prisustvovali predsjednici i predstavnici 20 nerazvijenih opština. Pored Svrljiga, sastanku su prisustvovali predstavnici Babušnice, Bele Palanke, Blaca, Brusa, Bojnika, Vlasotinca, Gadžinog Hana, Kuršumlije, Lebana, Medveđe, Merošine, Preševa, Ražnja, Surdulice, Trgovišta, kao i Niške gradske opštine, Pantelej i grada Niša. Teme sastanka predsjednika 20 najnerazvijenijih opština jugoistoka Srbije u Svrljigu bile su jedinstven stav o finansiranju lokalnih samouprava, definisanje zajedničkih interesa i saradnja. Opširnije govori Zoran Obradović, predsjednik opštine Brus. Pre mjesec dana premijer sa vladom je bio na jednom važnom sastanku u Nišu. Tema razvoj juga i jugoistočne Srbije. Mi znamo da u odnosu na celu zemlju, posebno na Beograd i Vojvodinu, u velikom ekonomskom zaostatku i razvoju su opštine sa juga i jugoistoka Srbije. Nažalost, opštinu Brus svetaju u jednom trenutku da pripada jugu i jugoistoku Srbije, drugi put zapadnoj Srbiji sa Šumadijom, tako da i ne znamo gde smo. Čak nas i neke nevladine organizacije ispuštaju i ne učestvuju u raznim projektima za opštinu Brus, ne znajući gde smo. Mi stvarno pripadamo Rasinskom okrugu, spadamo u četvrtu grupu nerazvijenih opština i realno nalazimo se sa jugoistočne strane Kopaonika. Odnosno, više pripadamo tom jugoistočnom delu Srbije nego zapadno. Ali političari nas dele i levo ili desno ili sam centar, što nije ni bitno. U Svrljigu je prisustvovalo 25 predsednika opštine juga i jugoistoka Srbije, gdje je bila među njima i opština Brus, kao i gradonačelnik Niša, gdje se razgovaralo o ekonomskom razvoju ovih 25 nerazvijenih opština. Došli smo do zajedničkog zaključka i stava da mora da tražimo određena olakšanja, odnosno povlastice od vlade Srbije, kako bi konačno i naše opštine krenule sa mrtve tačke, da ovo malo stanovništva što ima, a nije baš tako malo, to je 12% teritorije Republike Srbije, 5,8% stanovništva, oko 800.000 stanovnika, živi ovih 25 opština, ne računajući grad Niš koji spada u razvijene. Da krenemo od infrastrukture do kapitalnih projekata koji su jako bitni, oživljavanja privrede, prevashodno poljoprivrede i turizma, kako bi ovaj mali broj stanovnika, pretežno mladih, zadržali u ovim nerazvijenim opštinama. Učesnici skupa odredili su radno telo koje će do sljedećeg sastanka u Kuršumliji, najverovatnije u maju, doneti zaključke na osnovu predloga i iskristalisati zajednički stav za nastup prema republičkim organima i institucijama čija je pomoć neophodna u rešavanju ovih problema. Na evidenciji Nacionalne službe zapošljavanja bez posla sa fakultetskom diplomom je 91 lice, a sa višom školom 103 lica. Generalno svuda se beleži visok stepen nezaposlenosti. Ne samo da mladi sa tek završenom srednjom, višom školom ili fakultetom čekaju na posao, već veliki broj onih koji imaju magistrature i doktorate na posao čekaju po nekoliko godina. Među nezaposlenima više od polovine su žene i oni koji na zaposlenje čekaju duže od 2 godine. Prema stručnoj spremi, u Bruskoj opštini najviše je onih sa trećim stepenom stručne spreme, a što se tiče starosne strukture, više od četvrtine nezaposlenih jesu lica u punoj radnoj snazi, odnosno između 30 i 40 godina. Na evidenciji nezaposlenih Nacionalne službe za zapošljavanje ispostave u Brusu 31. marta tekuće godine bilo je 2117 lica, kaže Mirjana Đurđević, savjetnik za zapošljavanje ove službe, i dodaje. Po strukturi, najveći broj nezaposlenih je sa trećim stepenom, 671 lice. Posle toga idu nekvalifikovani radnici, znači lica bez adekvatnog zanimanja, 575, nakon toga
idu lica sa četvrtim stepenom 494. Međutim, ono što je za nas kao službu nepovoljno, to je što na evidenciji na dan 31.3. imamo 91 lice sa sedmim stepenom stručne spreme, znači lice sa završenim fakultetom. Takođe imamo 103 lica sa šestim stepenom, znači završeno dvogodišnje i trogodišnje studije, 103 lica, znači intelektualaca, imamo 202 lica na dan 31.3. i za nas kao službu to su vrlo nepovoljni rezultati. I bez obzira na stepen stručnosti, teško je doći do posla. Pitali smo Mirjanu Đurđević, savjetnika za zapošljavanje, koji je broj upošljenih za prva tri meseca ove godine. Na neodređeno vreme zapošljeno je 100 lica, na određeno vreme zapošljeno 135 lica. Znači, ukupno je 235 lica dobilo posao od nove godine do 31.3., što i nije tako loš pokazatelj u odnosu na ostale opštine. Hoću samo da naglasim da je u opštini Brus prilično velika frekvencija zaposlenja, a to se pre svega odnosi na fleksibilne odnose, kako mi u službi nazivamo ta zaposlenja. To su pre svega radnici koji se zapošljavaju u hladnjačama, u foodlandu. Znači, to su uglavnom ugovori na privremene i povremene poslove. Do posla su mahom došla lica sa nižim stepenom stručne spreme. Na samom kraju pomenimo i to da su nezaposleni u obavezi da na svaka tri meseca overavaju svoje evidencione kartone kako bi zadržali sva prava koja im pripadaju po osnovu nezaposlenosti, a korisnici novčane naknade u obavezi su da to čine jednom mesečno. U prostorijama Udruženja boraca juče su borci, učesnici ratova od 1991. do 1999. godine vršili obnovu članstva, a sve to kako bi mogli što bolje ostvarivati svoja prava. Borci sa teritorije opštine Brus, učesnici rata u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i Kosovu i Metohiji, juče su u prostorijama Udruženja boraca vršili reučlanjenje, odnosno obnovu članstva. A po prvi put nacrtom novog zakona o borcima predviđeno je da svoja prava mogu da ostvari i borci koji su učestvovali u ratu od 1991. do 1995. godine. Ovih dana u skupštinsku proceduru je ušao novi zakon o borcima. Tim novim zakonom po prvi put se pominju i borci učesnici rata od 1991. do 1995. godine. Normalno, tu su i borci iz rata na Kosovo i Metohiji 1999. godine. Novim nacrtom novog zakona predviđene su razne olakšavajuće okolnosti za učesnike ratova. Između ostalih, tu je besplatno školstvo, besplatno lečenje, besplatan prevoz, novčana pomoć u iznosima od 5 do 20.000 dinara. Mi se nadamo da će to proći Skupštinu i da će taj zakon biti izglasan. Jedna od stavki u nacrtu tog novog zakona je i ta da svaki borac može da ostvari svoje prava ukoliko je član boračkog udruženja. Upravo tome služi ova akcija koju smo mi pokrenuli, reučlanjenja, da bi mogli da evidentiramo i borce ratova 1991-1999. godina. Ovom prilikom bilo je reči i o presudi u Strasburu kada je u pitanju isplata ratnih dnevnica. Veliko veće zaseda 15. maja i kako se očekuje potvrdit će prvostepenu presudu. Nakon tog perioda, pošto presuda postaje pravosnažna istog momenta kad bude odbijena žalba Republike Srbije, država Srbija ima rok od 6 meseci da reši problem koji je nastao neisplaćivanjem ratnih dnevnica. Borci učesnici rata 1999. godine nadaju se pozitivnoj presudi 15. maja, nakon čega država ima rok od 6 meseci da nađe način kako će isplatiti ratne dnevnice. Pred nama je bogat sportski vikend. Osokoljeni osvajanjem boda u Mrštanima, fudbaleri Kopaonika u nedelju na gradskom stadionu u Brusu dočekuju lidera na tabeli ekipu Sinđelića.
Nišli imaju 45 bodova i glavni su kandidati za ulazak u prvu ligu. Brusjani sa 24 boda zauzimaju 13. mesto i do kraja će voditi žestoku borbu za opstanak. Da podsjetimo da je u prvom delu prvenstva niški tim na svom terenu slavio sa minimalnih 1-0. Ovaj meč će biti veoma težak za jedne i druge. Trener Jefta Milovanović imaće na raspolaganju sve igrače i nadamo se da će izabrati pravi tim i taktiku da se osvoje 3 boda. Evo kompletnih parova 22. kola Istočne grupe Srpske lige. Trgovački Dinamo, Morava Trstenik, Radnički Pirot Moravac, Radnički Svilajnac Žitorađa, Dubočica Hajduk Veljko, Car Konstantin Borac, Radnik Sloga. Svi mečevi se igraju u nedelju u 16.30. Utakmicu u Brusu sudiće Predrag Milenković iz Leskovca. Proteklog vikenda fudbaleri Fuda su poraženi u Nauparu sa 2-1, a u subotu na gradskom stadionu u Brusu dočekuje ekipu Sloge iz Dašnice koja ima 21 bod i nalazi se na 12. mestu. Brusjani sa 28 bodova zauzimaju 7. mesto i nemaju razloga za brigu oko opstanka za razliku od Sloge. To će dati na težini kada je ovaj meč u pitanju, jer će Sloga dati sve da ostvari povoljan rezultat. Ipak, Metalci igraju odlično kod kuće i gotovo sigurno će osvojiti nova 3 boda. Meč počinje u 16 časova. Još jedan sportski spektakl uveličaće vikend u Brusu. U nedelju će se u Dupcima održati otvoreno prvenstvo Srbije u motokrosu. Staza je pripremljena besprekorno i naši vozači jedva čekaju da krene trka. Automoto sportski klub Kopovnik Brus se svojski potrudio da obezbedi sve što je potrebno da ovo takmičenje protekne u najboljem redu. Očekuje se veliki broj gledalaca i naravno očekuje se pobeda Branka Antića, nosioca zlatne kacike za 2012. godinu. Da podsjetimo da je ulaz besplatan i još jednom vas pozivamo da prisustvujete ovom spektaklu u Dupcima. I sutra sunčano i toplo vreme. Jutarnja temperatura do 7, a maksimalna dnevna 21 stepen. Poštovani gledalci, pratili ste informativnu emisiju Televizije Brus za petak 19. april. U nedelju, kao što znate, održat će se motokros. Vreme će biti lepo, pa vas ovom prilikom i pozivamo da posjetite ovu lepu sportsku manifestaciju. Prijatno večer uz kanal Televizije Brus.